čovjek današnjeg vremena, našeg okruženja, kaže i laže. Ne jedan, ja sam, on to kaže musliman. A onda, kad mu bude rečeno šta znači musliman, šta si rekao, daj mi definiciju muslimana, jer musliman znači pokoran Allahu ili nepokoran. Musliman znači predan, pokoran. I zato ti i takvi koji se na svakom koraku svjesno protive muslimanima pokornim, iskrenim, doživjet će poniženje ovog i onog svijeta. Dželle še'nu, one koji zabranjuju da se Allahovo ime slavi u njegovim kućama, da se njemu na tim mjestima na ruku i sezdu pada i ibadet čini, naziva najvećim zulumčarima, onim koji smiju samo sa strahom u Allahove kuće dolazi. Kako kaže Dželle še'nu, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. سبحانه. كلام الله ما فرطنا في الكتاب من شيء. Nema ničeg, a da nema odgovor u Allahovoj riječi. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Ko se istinski Allaha boji, mi mu izlaz damo.